Evo stara peć koja se koristila prije 100 godina, sad je evo aktuelna opet. Domaćin se snašao i u njoj pravi jelak u pecar. Naloži fino vatru ovdje, evo. I onda tamo ide ta toplota u rernu i u rerni se peče meso. Evo ovako, treba ovdje vidjeti da je ova tepsija starinska i da je ona bakrena koja je ova peć starinska šta je. To je sve starinsko i ne mora bolje biti. Ukusno, samo što je tepsija mora biti ukusna, kamoli što je peć. Svaka čast ovom domaćinu. Valjda ćemo i mi probat malo ovog mesa. I šta je to sad tu? Jel domaćin? Ovo je meza. Roba. Meza. Iz prave peći i prave tepsije. Tu šta god staviš mora valjati. Mora. Eto, ajde nek ti bude sretno i hajrli. A, Domaćin je ovo iznio napolje, gledaj ti ove rubi, vidi ovo, gledaj. Nema šta nema ovdje, evo salatica. I ovo sad ćemo ovo mi polako pojesti i šta nas briga. Već smo krenuli. Eto, sretno i vama i nama.